Na jutre rano bude bar žimno, mestami pri žemi i nula stupnji, a prezenj slunečno i ceplješe jagnješka. U južnim banatu bude duz umereni, a po poladnju zmocnjeni juhovostočný vitor. U drugih krajoch vitor bude umereni juhovostočný i vostočni, a vozdušni pricisok nad normalu. Minimalni temperaturi od 2 po 5, a maksimalni od 22 po 24 stupnji. Na ponzelog budze išće ceplješe u šitskih krajog za uzumerenim ljebozmocnjenim juhovostočnim vitrom. Vozdušni pricisok i dalje i budze nad normalu, a maksimalni temperaturi budu od 23 stupnje u negotinu po 28 u prije polju. Na vovtorog buze slunečno i išće ceplješe, jak dzenj pretim, zo zmocnjenim, ceplim, juhovostotnim vitrom u podunavju i pomoravju i temperaturami na juhozahodze Srbiji do 30 stupnji. Nove pohmarenje zo i zaporamiše opčekuje na stredu.